Poštovani gledatelji, dobar vam dan iz Federacije Danas izdvajamo. Požari širom Bosne i Hercegovine, brojne intervencije vatrogasaca. Naredne godine u Evropsku uniju iz Bosne i Hercegovine izvoz konzumnih jaja A kategorije, rasplodnih jaja, utovljenih brojlera i jednodnevnih pilića. Hoće li doći do proširenja prihvatnih centara za migrante isključivo u Unsko-Sanskom kantonu? Miodrag Ostojić iz Bijeljine i Muhamed Numanović iz Tuzle osvojili bronzane medalje na Međunarodnoj olimpijadi iz fizike. Požar koji je danas izbio u mjestu Bišće polje u blizini avijatičarskog mosta u Mostaru trenutno je lokaliziran i stavljen pod kontrolu, potvrdili su nam iz profesionalne vatrogasne jedinice Mostar. Nekoliko ekipa je još na terenu zbog jakog vjetra koji može zakomplicirati stanje na požarištu. Gori trava i nisko rastinje. Požar se tokom dana približio i poslovnim objektima na ovom lokalitetu, ali su vatrogasci uz pomoć uposlenika okolnih firmi sve brzo sanirali. Zbog jakog vjetra i dima koji se proširio, kratkotrajno je bio obustavljen i saobraćaj na ovoj dionici. Pored ove intervencije, mostarski vatrogasci su danas imali još nekoliko izlazaka na teren, ali su svi požari sanirani. Požari su, nažalost, zabilježeni i u drugim područjima naše zemlje. Pripadnici vatrogasnog odjeljenja Sokolac intervenirali su na gašenju požara na tri lokacije, a jedna osoba je povrijeđena, potvrdio je komandir ovog odjeljenja. Prema njegovim riječima, pet vatrogasaca je jučer gasilo požar u selu Margetići, gdje se vatra širila munjevitom brzinom. Policija je privela osumnjičene za podmetanje ovog požara. Također, prije nekoliko dana došlo je do požara u kanjonu Krivaje u blizini Olova. Općinski štab civilne zaštite Olova proglasio je od jutros stanje prirodne nesreće u dijelu općine zbog požara koji je probio liniju lokalizacije. Vatrogasci su i dalje na terenu, a požar još nije ugašen zbog nepristupačnog terena. Požar kod Konjica je stavljen pod kontrolu. Stanovnici Livanjskih sela prije 7 godina gotovo goloruki branili su svoje kuće od vatrene stihije koja je došla iz susjedne Hrvatske. No danas je situacija znatno drugačija. Imaju vlastito vatrogasno društvo, tri vozila i novoizgrađeni vatrogasni dom koji su otvorili uz prigodnu svečanost. Kamen temeljac za vatrogasni dom položen je prije 2 godine. Glavnina sredstava za izgradnju prikupljena je na donatorskoj večeri održanoj 15 dana prije njegova polaganja, a nakon toga sve se odvijalo velikom brzinom. Tu je bilo negdje oko 420 tisuća maraka, sve je uloženo tu. Troškovi su znači prešli tu taj iznos, jer Bože moj, cijene su skočile kao što svi znamo, pogotovo u zadnje 2 godine. Ali kroz donacije i dalje dobri ljudi, grada, županije, na kraju svega, uspjeli smo to sve poplaćati. Dva najveća donatora, hrvatski gospodarstvenici podrijetlom iz Lištana, presjecanjem vrpce otvorili su vatrogasni dom, ne skrivajući ponos postignutim. Ja sam malo participirao u tome materijalno, ali energija i dobra volja, želja ljudi koji su okupljeni u DVD-u, je takva da je moralo uploditi ovakvim programom. Vidi se da zajedništvo postoji, da ljudi, ono da im je stalo, da si pomažu jedni drugima. Ova ekipa tu radi puno stvari koje su društveno korisne, pomažu siromašnima, brinu se o prirodi, rade manifestacije za djecu, ono, jako sam ponosan na njih. Meni je bilo najlakše ući u internet bankarstvo, napisati par brojeva i oni su sve napravili. A krenuli su sa 3-4 čovjeka, bez opreme i s puno dobre volje. Danas je tu 40 vatrogasaca, od čega 12 obučenih. Budući da vatra ne poznaje granice, jačanju društva raduju se i u susjednoj Dalmaciji. Jer kad bude požar ovdje gore po brdima, onda je sigurno prevažno da imamo na ovoj strani nekoga ko može doći, intervenirati ili bar upoznat. Mi imamo onaj sporazum 10-20 km se može intervenirati sa jedne i druge strane granice, tako da nam je to važno. Do prije 7 godina Livno je imalo jedno društvo sa 6 vatrogasaca i jednim vozilom. Danas uz profesionalno raspolaže iz 2 dobrovoljna društva, a grad intenzivno radi na jačanju vatrogastva. Kroz stožer civilne zaštite grada Livna smo donijeli odluku da DVD Lištani proglasimo službom civilne zaštite i kroz taj segment smo dali potporu evo i u izgradnji vatrogasnog doma, ovoga prostora na kojem je niknuo ovaj lijepi objekt. Svečano su svojim dolaskom podržale kolege iz Županije 10, potom iz Mostara, Ljutog, Doca, Metkovića, Solina, Trilja, Sinja, Splita, Trogira, Zagreba i Austrije. Donijeli su i uručili prigodne poklone, a poseban dar dobila je Ines Kajić-Pervan, jedina žena unutar vatrogastva u Županiji 10, a i šire.
U Banja Luci se održava poslovni forum koji su organizirale privredne komore Republike Srpske i Srbije, a na kojem učestvuje više od 70 privrednika. Teme su privredna saradnja, trgovinska razmjena, ali i pitanje koncesija, kao i izgradnje novih poslovnih zona koje bi bile interesantne za domaće i strane investitore. Istaknuto je da najviše prostora za unapređenje saradnje ima u prerađivačkoj i prehrambenoj industriji, ali da neće biti limitirana ni jedna industrijska oblast. To je prije svega pitanje industrijskih zona, zatim javno-privatno partnerstvo, zatim Greenfield investicije i ono što je isto vrlo bitno, a to je razvoj i unapređenje samog Podrinja. To su neke konkretnije teme. Mi smo danas isto tako dobili jednu informaciju, a to je da će Republika Srbija pomoći Ministarstvo privrede u određenim aktivnostima, pričamo o finansijskom dijelu. Postoji i velika zainteresovanost investitora iz Republike Srbije za investiranje u Srpsku i u tom smislu Vlada Republike Srbije će se posebno angažovati oko takvih aranžmana i na koji način oni mogu biti realizovani u Srpskoj, a svakako su i svi investitori iz Srpske dobrodošli u Republiku Srbiju i s tim u vezi danas ćemo na poslovnom forumu detaljnije pričati sa privrednicima i dobre vijesti za peradare iz Bosne i Hercegovine. Na tržištu Evropske unije od naredne godine mogla bi se naći konzumna jaja A kategorije iz naše zemlje. Dogovoreno je to na sastanku predstavnika Koordinacijskog odbora peradara Bosne i Hercegovine, Državnog ureda za veterinarstvo i entitetskih ministarstava. Pileće je bijelo meso i prerađevine od ove vrste mesa kao i jaja B kategorije proizvedeni u BiH dostupni su potrošačima u Evropskoj uniji. Naredne godine očekuje se i izvoz konzumnih jaja A kategorije kao i rasplodnih jaja, utovljenih brojlera i jednodnevnih pilića. Svima nam je cilj da zadržimo nivoe poslovanja, da zadržimo naše ljude da ovdje nešto radi i da pokažemo da se u ovoj zemlji ipak može praviti kvalitetan proizvod i da mi možemo i na tom tržištu Evropske unije da se jednako nosimo i sa drugim proizvođačima. Sa sastanka je poručeno da institucije BiH aktivno radi na stvaranju preduslova za izvoz jaja A kategorije. U resornom ministarstvu Republike Srpske uvjeravaju da je zdravstvena ispravnost proizvoda na prvom mjestu. Imali smo evo sad jednu farmu konzumnih jaja sa pozitivnim nalazom Salmonella enteritidis. Podsjetit ću da je zoonoznog karaktera. Ta farma je neškodljivo uništena, znači te kukice su ekonomski iskorištene. Znači nema prikrivanja nalaza, odgovorno se radi, znači sve jedna farma mora biti iskontrolisana. Sastanku su prisustvovali i predstavnici resornog ministarstva iz Federacije BiH, ali se nisu obratili medijima. Tokom prethodne godine iz BiH je izvezeno proizvoda od pilećeg mesa u vrijednosti od 38,29 miliona maraka. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine razmatralo je situaciju o migracijama u Bosni i Hercegovini, a od juna ove godine razmatra se ideja proširenja prihvatnih centara isključivo na Unsko-Sanskom kantonu. Sve to je izazvalo nezadovoljstvo vladajućih u kantonu broj 1, ali i tamošnjeg stanovništva. Mi slikom idemo do Bihaća, tamo nas očekuje naša Sara Jušić s više informacija. Sara, u svakom slučaju ovo ipak ne znači da su Krajišnici protiv migranata. Šta su to osnovne zamjerke na ovaj plan? Prije svega, dobar dan, Jasmina iz Bihaća. Svakako da Krajišnici nisu protiv migranata, koliko i protiv onog što, možemo reći, političke garniture serviraju. Iz Krajine je poslan jasan glas. Žele rješavanje problematike ljudi u pokretu, kako na kantonalnom, tako i na državnom nivou. Pa je poručeno i da se treba dati na značaju projektima vodosnabdijevanja u prvom redu, koji bi olakšali svakodnevni život ljudima koji borave samo u kampu Lipa. Priča se o proširenju kapaciteta, da li je to stvarno potrebno, te šta je potrebnije, pogledajmo u prilogu. Naša zemlja je godinama nezaobilazna migrantska ruta, a Unsko-Sanski kanton najbliže je mjesto odakle mogu barem pokušavati ostvariti snove zvane Evropska unija. Zbog toga se ovaj kanton od 2018. godine suočava s pitanjima koje se tiču migrantske krize, a o posljednjoj ideji o proširenju centara se još raspravlja.
Svaki put kada se govori o mogućnostima smještaja, o mogućnostima proširenja smještajnih kapaciteta, onda se isključivo govori o Bihaću, a kada trebamo da govorimo o realizaciji nekih kapitalnih investicija, kada su u pitanju na neki način sanacija posljedica migrantske krize, onda se vrlo rado svi uključuju, pa čak i neke lokalne zajednice iz Republike Srpske. O proširenju kapaciteta se govori unatoč tome što Lipi još nedostaju pristupni put do kampa, vodovodna te kanalizacijska mreža, iako su donatori osigurali sredstva. S obzirom na sve, iz grada Bihaća kažu da se pitanje migracija rješava kako na kantonalnom, tako i na državnom nivou. Postoji projekat za sanaciju, odnosno za odvodnju tih otpadnih voda. Međutim, taj projekat, kao i ove koje sam pobrojao, dakle, vezano za infrastrukturu i vodosnabdijevanje, su na čekanju. Iz kojeg razloga nisam siguran. Iz službe za poslove sa strancima, nakon analiziranja situacije o smještaju i ukupnom broju migranata u prihvatnom centru Lipa i Borići, za Unsko-sanski kanton zaključeno je sljedeće. Priliv je znatno smanjen odnosno na prethodne godine, tako da sagledavajući sve te pokazatelje i sadašnje stanje, kao što sam rekao, obzirom da je broj migranata ove godine veoma manji u odnosu na prethodni period, služba je mišljenja da ne postoji potreba za proširenjem kapaciteta privatnih centara u Unsko-sanskom kantonu. U kampu Lipa trenutno boravi 300 osoba, u prihvatnom centru Borići 150. Oni u Bosni i Hercegovini ostaju sve kraće, a samo žele pobjeći od rata u zemlje Evrope. Vrijedi ponoviti da za migrantsku krizu u svijetu, pa i Bosni i Hercegovini, nisu krive ni izbjeglice, ni domaće stanovništvo. Još jednom ću ponoviti da za migrantsku krizu, kako u svijetu, tako i u Bosni i Hercegovini, nisu krive ni izbjeglice, niti domaće stanovništvo, a čini se oni najviše ispaštaju. Svi oni glasaju samo za mir i isti i žele, a mi s ovom prilikom i nadamo da će se mirnim putem rješavati ovakva i slična pitanja. Iz Bihaća za danas toliko. Još jednom pozdrav. Hvala našoj i bihaćkoj ekipi. Planirane sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, redovna i tematska, koja je trebala biti posvećena rješavanju problema i iznalaženju rješenja za Međunarodni aerodrom Tuzla, iako zakazane, nisu održane, jer aktualna većina u Skupštini nije imala dovoljan broj ruku ni za usvajanje dnevnog reda. Kvoruma je bilo za novu sjednicu posvećenu usvajanju deklaracije o saobraćajnoj deblokadi Tuzlanskog kantona. Tuzlanski kanton godinama ima najlošije puteve, u čemu zaostaje za drugim kantonima u federaciji. Evidentno je da su putevi zapušteni i da na području ovog kantona već godinama nije izgrađen ni kilometar brze ni autoceste. Stoga je i usvajanje deklaracije o saobraćajnoj deblokadi Skupštine Tuzlanskog kantona bitan pokazatelj da se odlučno krenulo u promjenu ovog stanja, što ima veliki značaj za oblast privrede. Mi ako želimo biti konkurentni, a znamo da smo najveći izvoznici u Federaciji Bosne i Hercegovine, ako želimo biti konkurentni dalje na evropskom tržištu, nama trebaju pod hitno bolji putevi. Usvojenom deklaracijom Skupština Tuzlanskog kantona pozvala je relevantne institucije na svim nivoima vlasti da hitno pristupe realizaciji ključnih infrastrukturnih projekata u vezi sa saobraćajnom deblokadom. Vidjet ćemo koliko će biti sredstava odvojeno za u budžetu federalnom za 2020. petu godinu, koliko će autoceste federacije i ceste federacije u svojim planovima planirati sredstava za ovaj dio. Deklaracija je izražavanje političkog stava. Mi smo od 2021. godine imali neke druge akte koje nisu bile deklaracije, koje su išle prema vladi, tadašnjoj vladi federacije koja je bila u tehničkom mandatu, pa nisu uslišene. I Odbor za ekonomsku i financijsku politiku zastupničkog doma parlamenta federacije je pozvao na putnu deblokadu Tuzlanskog kantona i o tome bi već moglo biti raspravljano na sjednici u oktobru. A do tada, građani Tuzlanskog kantona i svi oni koji prolaze ovim područjem vozit će se sigurno najlošijim cestama u regionu, dok se ne poduzmu konkretne aktivnosti na rješavanju ovog problema. Da bi se osvojila medalja i postigao uspjeh na olimpijadi iz fizike, neophodno je biti izvanredan u svakom pogledu. Mnogo je truda, rada, odricanja i vježbe potrebno da bi se na svjetskom nivou ostvario neki rezultat. Bosna i Hercegovina je među 46 država svijeta na Međunarodnoj olimpijadi iz fizike imala 5 predstavnika. Mijo Dragostojić iz Bijeljine i Muhamed Numanović iz Tuzle osvojili su bronzane medalje, dok je Nedim Begović iz Mostara osvojio pohvalu. Čestitamo!
Imati sve petice kada je riječ o takmičenju iz fizike ne znači mnogo. Potrebno je kontinuirano učiti i rješavati zadatke koji nisu na redovnoj nastavi te učiti oblasti iz fizike koje možda čak ni studenti nikada ne obrade na fakultetima. Sve to godinama prolazi Muhamed Numanović iz Tuzle, a posljednji uspjeh je bronzana medalja na svjetskom takmičenju iz fizike u Iranu. Ono što se dalo primijetiti da je ova olimpijada zapravo najteža ili jedna od par najtežih olimpijada u historiji i s obzirom da ove godine je bio manji broj učesnika, to zapravo znači da je bilo teže osvojiti medalje zato što su dominirale zemlje koje su izuzetno dobre u fizici. Zahvaljujući ostvarenim rezultatima, Muhamed Numanović sigurnim koracima ide ka tome da postane učenik iz Bosne i Hercegovine s najviše osvojenih nagrada na međunarodnim takmičenjima iz fizike. Smatram da Bosna i Hercegovina sa svojim učenicima ima neki od najkvalitetnijih učenika zapravo u svijetu i da uz nekog još malo truda i rada zapravo naši učenici mogu mnogo, mnogo bolje rezultate ostvarivati. Raditi s talentovanim učenicima je zadovoljstvo, ali i izazov. Nadarenost se mora konstantno nadograđivati da bi u određenom trenutku došla do svog izražaja i pokazala rezultate. Na nama je samo da ovakvim mladim ljudima stvorimo mogućnosti i u stvari damo im dovoljno prilika da se izraze i da pokažu u stvari sve ono što znaju. A evo vidimo na Muhamedovom primjeru i mladih poput njega da što se tiče nauke i budućnosti Bosne i Hercegovine ne trebamo se plašiti na najmanje. Muhamed Numanović od 2022. godine niže uspjehe kako na evropskim, tako i na svjetskim takmičenjima. Dvije bronzane medalje na prestižnim takmičenjima, uspjehe koji iz oblasti fizike nije nikome pošao za rukom od 1996. godine. A rezultati koji su postigli naši predstavnici na ovogodišnjem svjetskom takmičenju iz fizike samo su potvrdili kvalitet obrazovanja i talenat mladih fizičara iz Bosne i Hercegovine. Izgradnjom liderskih vještina mladih do uspješnijih lokalnih zajednica, naziv je petodnevnog ljetnog kampa na kojem su učestvovali učenici šest srednjih škola s područja Konjica, Čapljine i Mostara. Cilj je izgraditi liderske vještine mladih kroz razvoj kritičkog mišljenja, komunikacijskih vještina, poticanja odgovornosti i timskog rada. Sudionici radnog ljetnog kampa za mlade su imali priliku steći samopouzdanje za individualni nastup i rad u timu, te naučiti kritički promatrati izazove koji su pred njih stavljeni. Za Benjamina i Filipa je posebno važno što su, kako kažu, uspjeli poboljšati svoje komunikacijske vještine, te osmisliti zajedničke inicijative koje će realizirati po povratku u svoje lokalne zajednice. Najviše sam radovao kada sam već čitao plan i program, zapravo emocionalnu inteligenciju, jer rečemo najviše što me zato veže se zapravo psihologija, to je jednostavno jedna od grana koja mene mnogo, mnogo interesuje. Kad sam počeo s tim projektima nisam puno ni mislio o njima, činilo mi se kao zanimljiva stvar, ono što sam se više uvukao i uvukao u to sve kad smo počeli raditi razna istraživanja, te integracije, te su nam dali ideje ovoga kampa. Što se tiče ovih liderskih vještina, emocionalne inteligencije, kako je moj kolega rekao, odmah među prvima sam se javio. Ima dosta ovdje učesnika koji su preko ovog programa izašli iz svoje komforne zone. Opsežan program edukacije i izgradnje kapaciteta mladih dio je projekta Raspravljajmo o promjeni, financiranog sredstvima Švicarske razvojne organizacije, a koji provodi Agencija lokalne demokracije Mostar. Cilj je mlade potaknuti na aktivnije sudjelovanje u demokratskim procesima odlučivanja. A to postižemo kroz različite radionice, debatne klubove gdje mladi su imali priliku da nauče kako zapravo identificirati glavne probleme u svojoj lokalnoj zajednici, a potom kako raditi određena istraživanja, analize i kako adresirati te probleme. To je nekako proces kojim pokušavamo naučiti ove mlade ljude da kritički razmišljaju, ali isto tako na profesionalan i odgovoran način postupaju, isto tako pregovaraju i zagovaraju interese svojih lokalnih zajednica. Mladi su na osnovu istraživanja stanja i potreba svojih lokalnih zajednica sročili jasne i precizne preporuke koje namjeravaju dostaviti relevantnim donositeljima odluka. Projektnim aktivnostima će u rujnu biti realizirana i dodjela grant sredstava za najbolje projektne ideje učenika temeljene na rezultatima provedenih istraživanja.
U okviru kulturno-zabavne manifestacije Jelaško ljeto, ove godine je organiziran jubilarni 20. dječji festival Djeca pjevaju hitove, na kojem su se takmičili mladi pjevači iz Tešnja, Teslića, Gračanice, ali i drugih bosansko-hercegovačkih sredina. Iako je pobijedila 14-godišnja Ana Matošević iz Usore, pobijedili su i mladost, nova prijateljstva i dobro raspoloženje kojeg nije nedostajalo. I ove godine Dječji festival je po 20. put uz brojnu publiku okupio mlade interpretatore zabavne i narodne muzike, ali i alternativnih muzičkih izražaja iz više gradova naše zemlje. Večeras imam učesnike iz Testića, imam učesnike iz Gračanice, pa čak imam učesnike iz Broda. Tako da nam je to ono, vidimo da ovaj festival sve više se prati kako u okviru naše općine, tako i u regionu. Ovo mi je prvi put na ovom takmičenju. Pjevat ću pjesmu Vola od Barbare Prani. I ovo takmičenje znači puno, zato što je ljeto, raspust, svi se družimo, poznajemo nove ljude i eto, naravno, takmičimo se. Znači, dosta je, stičemo nova iskustva i upoznajemo nova prijateljstva i planiram da nastavim u daljem životu da se bavim muzikom. Raspust je i vrijeme godišnjih odmora, topla ljetna noć i pjesma i ples mladih umjetnika. Dovoljno razloga za dobro raspoloženje. Da se vidi nešto dobro u ovoj državi, omladina, pjesme, nema politike. Djeca se vesele i mi se veselimo. A i mi uz njih. Uživamo. Muzičke numere su uvježbane do savršenstva. Očekuje se dobar plasman. Očekujem prvo mjesto. Bio si ranije na ovom mjestu? Jesam. I kako si prošao? Treće mjesto. Šta ti znači ovakve smotre? Iskustvo. Veoma je lijepo dolaziti na ovakve festivale. Ispred Nikole Zečevića i Lene Ćostović prvo mjesto je pripalo Ani Matošević, dok je nagradu publike osvojila Medina Huskić. Pred kraj emisije informacije o vremenskim prilikama. Danas je preovladavalo sunčano vrijeme. Sutra sunčano, jutarnja temperatura od 15 do 25, najviša dnevna od 28 do 38 stepeni. U naredna tri dana stabilno vrijeme, u srijedu sunčano, temperatura između 15 i 38 stepeni. U četvrtak sunčano, temperatura između 17 i 40 stepeni. U petak u Bosni sunčano uz umjerenu oblačnost, u Hercegovini pretežno vedro, poslije podne i tokom noći u Bosni se očekuju lokalni pljuskovi, temperatura između 18 i 38 stepeni. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Od ekipe Federacije danas ovog utorka toliko. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenje.